Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik rekao je da on ne želi neuspjeh BiH i da je pogrešno predstavljen kao neko ko želi sukobe, dodavši da je delikatna ravnoteža Dejtonskog sporazuma narušena, a da je najgori prestupnik bio nekadašnji visoki predstavnik Pedješdaun. On je naglasio da njegovi planovi ne znače razbijanje BiH i da i dalje vjeruje Dejtonski mirovni sporazum, ali ga uzurpirao neizabrani strani faktor, koji je preko pozicije visokog predstavnika u BiH nametnuo oko 140 zakona bez demokratskog mandata, izjavio u intervju za Guardian Milorad Dodik. Sve nevolju ovdje su napravila 4 neizabrana stranca, visoki predstavnici i 3 sudije, stranci koji se nalaze u Ustavnom sudu. Oni se ponašaju kao koordinisani zločinački poduhvat protiv ustavnog uređenja. Dodik je poručio da bi ga sankcije i smanjenje finansiranja od strane Evropske unije samo primoralo da prihvati ponude za investicije iz Kine. Najavio da će se uskoro vidjeti i sa ruskim predsjednikom. Kad odem kod Putina nema zahtjeva, on samo kaže u čemu ja mogu da pomognem. O čemu god sam razgovarao sa njim nikada nisam bio prevaren. Ne znam na čemu drugom da zasnivam povjerenje ako ne na tome. U razgovoru sa kineskim liderom Xi Jinpingom bi on također rekao ako postoji nešto u čemu mogu da pomognem, tu sam. Srpski član predsjedništva BiH je poručio da neće pokleknuti ni pred nagovještajem Njemačke u uvođenju finansijskih sankcija protiv njega, kao ni pred kritikama Londona, Vašingtona i Brisela. Nisam ravnodušan, ali nisam izabran da budem kukavica, izjavio on za Guardian. Poručio je da će predložiti smanjenje sadašnje nacionalne armije BiH za polovinu. Ako to ne želite, nećemo imati drugog izbora nego da usvojimo u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine formiranje Vojske Republike Srpske ili da Republiku Srpsku proglasimo demilitarizovanom republikom. Planovi za vraćanje nadležnosti Republike Srpske u više oblasti biće na dnevnom redu sjednice parlamenta Srpske 10. decembra, a Dodik je naglasio rješenost da to sprovede u djelo nakon još jednog perioda pregovora u trajanju od 6 mjeseci.